sledeći govornik je pukovnik dr. Saša Radafilović, načelnik uprave za budžet Ministarstva odbrane. Ministarstvo odbrane je jedan od najvažnijih državnih organa, zadužen za bezbednost i odbranu Republike Srbije. Saša je klasično vojno lice, otresit, tačan, strog. Sa druge strane, Saša je moderan pukovnik, koji predaje na fakultetu, uvodi kontroling u Ministarstvo odbrane i Vojsku Srbije, dopisuje se preko Facebooka. Sašina omiljena izreka je: Bože, daj mi strpljenja da prihvatim stvari koje ne mogu da promenim, hrabrosti da promenim one koje mogu i mudrosti da pravim razliku između njih. Sašina tema je kontroling u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije. Verimo da ćete naći puno sličnosti između vojnog i civilnog sektora. Pukovnik dr. Saša Radafilović. Dobar dan svima. Da krenemo sa današnjom prezentacijom. Očigledno ste na pravom mestu. Ja se nadam da ćemo da... Video. Sa kontrolima, ali ajde da se predstavim. Znači, kao što je naša koleginica rekla, znači ja sam, moje ime je Saša Radafilović, u vojci sam pukovnik po činu, u nauci docent, predajem na Vojnoj akademiji u smeru finansije, u Ministarstvu odbrane sam načelnik uprave za budžet, trenutno zastupam pomoćnika ministra za budžet i finansije. U životu, nadam se, dobar suprug, to će moja supruga da kaže, i otac dvoje dece, Jelene i Aleksandra. Kao što vidite, započeo sam karijeru 90. godine u vojnim jedinicama i ustanovama vojske, zatim proveo jedno izvesno vreme u sektoru za ljudske resurse i kasnije došao ovde. A sad trenutno ću pokušati da vam napravim spoj između kontrolinga i vojske. Neki kažu da ima, neki da nema. Vaše je da ocenite na kraju ovog mog izlaganja da li je kontroling uspostavljen ili nije. Da se vratimo, znači, na temu. Sigurno se pitate u startu kakve to veze ima vojska sa kontrolingom. Ali ajde da bi mogli da damo objašnjenje na to pitanje, prvo da definišemo, da kažemo šta je vojska. Vojska je, verovatno svi to znate, neki su bili, neki su čuli, oružana sila. Nosilac oružanog suprotstavljanja svim vojnim oblicima ugrožavanja. Misije vojske definiše skupština. Na osnovno tuđivo pravo svake države da se brani, individualno ili kolektivno. Znači, to je u saglasnosti sa poveljom Ujedinjenih nacija, da to se zasniva na principe međunarodnog prava kojim se reguliše upotreba sile. Ali evo, da ne bih toliko teoretisao, koje su tri najbitnije vojske, misije vojske Srbije? Odbrana države. To je pravo poznato. I osnovna naša funkcija i najbitnija. Zatim, očuvanje mira u svetu. Sigurno, znači, nedavno je i postavljeno na sajtu Ministarstva odbrane, ima posebna prezentacija, odnosno, o svakoj misiji imate lep prilog, od osnivanja vojske pa do današnjeg dana, gde se nalazimo i vidjet ćete da svake godine nas ima sve više i više u tim misijama u svijetu. I, takođe, treća misija, podrška
stanovništvu u slučaju elementarine. Prošle godine smo najviše bili angažovani u toj trećoj misiji. To ste sigurno čuli iz stava javnog informisanja i to dosta uspešno. E sad, ajmo ponovo da nađemo, korču sa kontrolingom. Vidite, kao što vaša organizacija ima i određene kapacitete da nešto radi, teže da razvije određene sposobnosti, tako i vojska ima svoje. Naše mogućnosti za otklanjanje opasnosti od vojnih pretnji iskazuju se našim sposobnostima. Znači, sposobnost za odvraćanje naše vojske je, kako je navedeno u Beloj knjizi odbrane, imate takođe na sajtu, možete pogledati, iskazuje se njena opremljenost sa savremenim borbenim sistemom, organizovanost za obavljanje zadataka, učešće u realizaciji zadataka u sastavu međunarodnih snaga. Vojska, znači, svoje sposobnosti za odbranu iskazuje kroz određene mogućnosti. E sad, ajde polako da napravimo tu kopču pa da pređemo na konkretno temu ovog našeg današnjeg izlaganja. Kako se projektuju te sposobnosti vojske? One se projektuju za maksimalni intenzitet procenjenih vojnih izazova, rizika i pretnji. A sa druge strane, vrsta jačina, znači i način angažovanja, zavisi od konkretne situacije. Što znači, ne upotrebljavaju se sve sposobnosti za rešavanje manjih problema. Priča bi to malo na ekonomičnost, efikasnost. Sa što manje resursa postići što bolje rezultate. Čutite, verovatno. Čutanje je odobravanje. Ali ajte da vidimo, znači da bi pokušao da vidite kako to izgleda u ovoj organizaciji. Često ljudi ne smete kako izgleda vojna organizacija. Pa hoće da vam prikažem ovdje na ovom slajdu kako to izgleda, samo početka vidite. Ministar odbrane na čelu ministarstva odbrane. Gde je tu vojska? Vidite, vojska je ispod generalštaba. Generalštab je znači stručni organ koji komanduje vojskom i prvi čovjek je ministar. Stručni organ koji se bavi vojskom, koji upravlja i komanduje, koji kaže biznis delatnost naša. Ministar pored našeg generalštaba kao najbitniji u funkciju ima u svom sastavu određene pomoćnike. Znači, pomoćnike za politiku odbrane, pomoćnika za ljudske resurse, pomoćnika za materijalne resurse i pomoćnika za budžet i finansije. Eto, vidite sada da poznajemo da gde je odsiran taj naš kontrol. Ima i sekretarijat, kabinet koji mnoge organizacije državnog tipa, verovatno i kod vas, kabineti generalnog direktora postoje. Postoje i neke celine koje su zaokružene. Jeste u sastavu ministarstva odbrane, ali imaju specifičnu delatnost. Univerzitet odbrane, samo ime govori čim se bavi inspektorat, vojno-bezbednostna i vojno-obrazovna agencija, deo koji se bavi zdravstvom, odnosno s javnošću, internu reviziju i generalni inspektorijet. Generalni inspektor, slušaj. Onaj ko vrši kontrolu nad ove dve agencije. Tu organizaciju strukturu, znači da rezimira, određuju državne organe. Zavisno. I ona je elastična. Ona može biti veća ili manja, zavisno od procene u okruženju, u državi, izazovima, pretnjama koji postoje u svetu i odnosno koji se mogu reflektovati na nas. Videli ste tamo, sam skrenuo pažnju, znači na ovom prethodnom slajdu, sektor za budžet i financije. E vidite, on kao sektor ima samostalan, direktno vezan za ministra i bavi se i budžetom i financijama. Predstavno će vam pokazati posle kako i šta, koji su ti postali. Znači šta je bitno? Bitno je da u svakoj ovoj celini, kao što je politika odbrane, ljudski resursi, materijalni resursi, postoje celine koje se bave financijama. Takođe, generalštab, vojna agencija, znači u svakoj celini koja postoji u vojsci, postoji neko koji je zadužen za financije. Taj osnov je stvoren u zakonu odbrane pre nekoliko godina, jer
je neophodno tvrditi na što se novac troši. Treba prezentovati sudskoj skupštini zašto je novac poreskih obveznika upotrebljen. Na neki način ili još i vlasnicima, vodstvu, akcionarima, kao kontroleri, to sigurno morate da prezentujete. I kroz vojsku je finansijska služba provučena do komande bataljona. To je najniža jedinica u vojsci koja postoji, koja ima svog čoveka koji je zadužen za finansije, koji se stara o tome da se novac pravilno troši, koji su mu poslali. Evo da pokažemo ovdje. Znači, zadaci finansijske službe. Ovo liči, čini mi se, na nešto što rade kontroleri. Da li će se zvati finansijska služba, kontrolna služba ili u kom obliku će biti, to je već sad stvar tehnike dogovora. Ta naša finansijska služba počinje od strateškog planiranja. Ne bavi se strateškom planiranju, strateškom planiranju se bavi punktom odbrane, ali ona izuzetno sarađuje u tom procesu. Također, što se tiče tog strateškog planiranja, ona integriše parcijalne budžete svih onih malih cjelina u jedan veliki budžet. Budžetiranje. Izrada budžeta, koordinacije pri izradi budžeta, svaka ta cjelina, svaki taj segment, svaka ta divizija, pokušaš da se izrazim civilnim rečnikom, ima određenje. Kontrola njegovog izvršenja. Vidio sam kako smo se upoznavali malo pre da pojedine kolege i koleginice obavljaju ove funkcije. Naziv radnog mesta je zadatak. Ono vidim troškove. Financijeno što nam je u samom nazivu. Računovodstvo, bilansiranje, obračunom, analizama, izveštavanje. Već polako počinje da liči sve više i više na kontrolni, znači analizu odstupanja, analizu uzroka odstupanja i predlaganje korektivnih mera. Analiziramo i rizike, poput toga, izvršavanja. Kako uvesti određene preventivne mere? Bankarski sektor verovatno ima mnogo više da kaže i možda bi mi od njih mogli više da naučimo. Ali i mi ocenjujemo rizike sa aspekta i pokušamo da uvodimo sistem ranog upozorenja. Pogled investicija, dajemo stručnu pomoć, pomoć za planiranje i generalno dajemo podršku i savjetujemo u procesu odlučivanja. Ne bavimo se odlučivanjem, dajemo određene sugestije prilikom organizacije i upravljanja sistemom i bavimo se elektronskom obradom podataka. Sve su to procesi kojima se bavi finansijska služba. Taj bi ne bavio se ovim svim procesima na svim nivoima. Znači na najnižem nivou sve definitivno znači bavio najjednostavnijim poslovima. Kako se taj nivo financija povećava, počne do sektora, znači na kraju do sektora, sektor se bavi svim. Ali sve te finansijske službe po dubini, u stručnom pogledu su podređene našem sektoru, a mi ministru određenom. Na taj način ministar dolazi do podataka i može da preduzima određene korekcije i akcije. Kako bi ja to preveo? Ovdje sam Bojana pozajmio, slajd malo ga prepravio, nadam se da se neće ljutiti. Finansijska služba jasno prepoznao u ovoj ulozi. Ovdje je komandant jedinice, načelnik, ministar. Neko ko odlučuje, donosi odluku o ciljevima, bira šta ćete suraditi. S druge strane, finansijska služba je ta da pokaže transparentno određenost, na vreme transparentnost, znači u izveštajima, da da određene predlože određene korekcije, prikaže određene odstupanja, da sugestiju, a odluka je ipak na rukovodiocu. Sad da dam, pokušao da dam odgovor, znači ipak smo došli do jednog dela da onaj početak postoji kontrolni, znači ipak ga ima, možda mu je, možda, ali još do kraja ćemo vidjeti da stvarno imat ćemo konačno odgovor na to pitanje.
Ajde da vidite kako mi to prikazujemo u vojsci, kako su napravili spoj. Pa šta nam je sve po stvari? I rečnikom koji mi koristimo u sistemu odbrane. Svrha nam je da uspostavimo upravljačku odgovornost. Kako? Uz pomoć sistema interdisciplinarnih kontrola u javnom sektoru. To je karakteristično za državne institucije, budžetske korisnike, koje su interne finansijske kontrole u javnom sektoru. Finansijska uprava je kontrola i interna revizija. U sprezi sa programskim budžetom, koji je prvi put ove godine i zvanično, znači, primenjen sve državne korisnike, možete ga videti na sajtu Ministarstva financija, koje su to naši programi, kojima se Ministarstvo odbrane koje je kreiralo i uz primjenu balansne karte. To više vi verovatno koristite za merenje performansi. Šta želimo? Znači želimo kao rezultat da dobijemo da bolje definišemo cilje, da dobijemo, da usmerimo naše poslovanje da bude što više u skladu sa zakonom, propisima, da ekonomično efikasno i efektivno poslujemo, štitimo sredstva podatke i imamo realne izveštaje, jasne i transparentne. Ovo sve više i više počinje da dobija formu kontrolinga. Sam pravo? Evo, ovde, da ne bude sve u teoriji, da kažete ove priče, pukovnik nešto, ništa konkretno nije pokazano. Ne trošimo samo novac. Konkretan rezultat. Ministarstvo odbrane prošle godine, znači 6,5 milijardi, stvarilo prihode. Toga je u budžetu platilo 4,8. Znači nije samo, ne uzimamo samo novac koji trošimo. Na prihodnoj strani imamo određene rezultate. Gledamo da svake godine ovi rezultati budu sve bolji i bolji. Na rashodnoj strani pokušavamo da štedimo. Veći nam je cilj tamo, da razmišljamo od vas, koji vas je više profit, ali imate prostora i u određenim momentima i u određenim uštede. Razlika je kući prihode i rashode ukoliko se poveća, profit je već, se dobiti. Mnogi smo uštede, skoro 3 milijarde. Na kada smo novim troškovima? 900 milijona na lekovima, na energetima 200 milijona, možda bi bilo i više, ali cene su takve da ovaj rezultat ostaje takav. Što znači definitivno bavimo se ciframa, brojkama i utičemo na donošenje odgovarajućih odluka koje donose rukovodioci naših čelina. Predložili smo i kao rezultat naš da budžet odbrane su izvoje i određeni fondovi. Ipak, složite se da budžet kao budžet ima svoj početak i kraj, dosta je ograničen na vremenski period. Neke aktivnosti kao što su stanovi koji nisu tipična odbrana. Zatim, nabavka složenih sredstava, tehnike naoružanja i bavljenje naukom je zahtevalo da su te aktivnosti posebno prate. Pa smo osnovali i tri budžetska fonda koji rade, imaju određenu autonomnost, ali rade na principima na kojima se zasniva poslovanje budžetskih fondova. Vrlo slično kao i ostali fondovi u društvu. Spomenuo sam neke dugoročne cilje sistema odbrane. Vidite, u našim dugoročnim planovima koji su prezentovani u Skupštini, mi smo zacrtali da dovedemo sistem odbrane da troškovi koji se uspostave, znači tako da se formira sistem odbrane, bi bio efikasan, da troškovi personalno iznose 50%, otpratni 30%, a investicije 20%. To je neka idealan odnos koje mi težimo. Konkretno stanje, 2012. je bilo ovako, 2013. ovako, 2014. i 2015. smo zacrtali, rezultat ćemo znati na kraju. Konstantno pratimo
postupanje i na vreme signaliziramo šta treba uraditi i u kom smeru ide sistem odbrane. Prema tome, imamo, znači, ne bavimo se samo sobom, nego se bavimo i određenim strateškim. Znamo kuda želimo da idemo. Analiza samog sebe kao organizacije često puta dovodi do pogrešnih zaključaka. Koristimo i benchmark analize, poredimo se sa drugim armijama u svetu. Vi možete sa vašim kompanijama koje se bave istom delatnošću praviti neko poređenje ko je uspešniji i ko nije. Mi moramo naše indikatore da prilagodimo, znači, armijama u svetu. Ženje. Pa, koristimo neke indikatore koje možete svakom, idite na internet i na svakom ili milion sajtu, military balance, tako nešto, časopisu, možete vidjeti šta smo mi i gde smo u odnosu na vojske u okruženju i u svijetu. Sa čime to raspolažemo i koji to dosta sposobnosti možemo da isporučimo za sredstva koja trošimo. Mi kao finansijska služba, ja govorim u ime njih, smo do pre par godina bili na ovom prvom stepeniku. Ovo su neke stepenice kojima težimo. Izveštavanje i izvođenje finansijskih izveštaja. Neko se nikad i ne pomeri odatle. Ostane na tom prvom stepeniku i to je kraj. Ako želimo da dobijemo kvalitet, morate se kupiti na prvi stepenik, da već dizajnirate i uvidite određeni kontrolni mehanizmi. To polako liči na kontrolni proces. Mislim da smo mi ovdje bili za 30-40 godina. Zadnjih par godina smo počeli da se bavimo i malo složenijim stvarima. A mislim da smo jednom nogom ovdje, a drugom već na ovom trećem stepenu. I posle ovih kongresa i susreta sa vama, razmjena iskustva, verovatno ćemo doći na ovo mjesto. Želje nam je da se popnemo na četvrti stepen, gdje su i pobjednici strateški upravljeno financije. Mislim da je ovo nešto što svaka finansijska služba, odnosno svaki taj proces, svaka organizacija koja se bavi ovim, čim se mi bavimo u svojoj evoluciji, prolazi ove faze. Samo početka. Ovo izveštaj često puta ne služe nečem, donošenje određenih zaključaka. Mogu da čak i izvedu pogrešne zaključke. Da vas ne bi davio, verovatno je vojska više manje interesantna, jer nije, treba će više vremena da pojasnimo svaki ovaj proces, svaki element, ali nešto da ostane što ćemo ostati u sećanju, sigurno ova lepa dama, to ćete zapamtiti u vojničkom uniformi. Definitivno možemo da izvedemo da ministarstvo odbrane i vojska uspostavlja kontrolni proces. Taj proces uvodi finansijska služba. Da li će biti do kraja finansijska služba ili će biti izmeštena i biti samostalna, to je pitanje već određenog trenutka dogovora, ali generalno za sada u ovom momentu je nosila tog procesa finansijska služba. Rezultat je dostizanje određenih strateških ciljeva. Sigurnih i vi imate u svojim organizacijama. Samo su ovo put specifične za nas, a svako će u svojoj organizaciji imati drugačije. Činjenica su da je taj proces uspostavljen. Rezultat toga je viđen prošle godine, uštedama koje smo imali u Ministarstvu odbrane, bez ikakvih troškova dodatnih, sa kupnje raspoloživih sredstava smo prikazali vama, vi koji ste vidjeli, ovo ne morate gledati, a možete da posjetite oni koji nisu. Ovo je ono sa čime smo pokazali našem narodu, sa čime raspoložimo šta imamo i šta možemo. Dodatne sredstva nismo tražili, nego smo prozvanje uštede uspore da proizvedimo to što vidite na ovom slajdu, odnosno na ovom video materijalu.